Na izlasku iz Prijepolja, put Bistrice, dogodila se teška saobraćajna nesreća u kojoj je život izgubilo jedno lice, dok su 4 osobe ostale povrijeđene. U nezgodi su učestvovala 2 teretna vozila sa prikolicom i jedno putničko vozilo, svi bjelopoljskih registarskih oznaka. Kako saznajemo, uzrok nezgodne, pored neprilagođene brzine i klizavog kolovoza, mogao je biti i odron. Služba hitne pomoći intervenisala je sa 3 vozila i dežurne ljekarske ekipe. U Prijepoljsku opštu bolnicu zbrinuto je 5 lica, međutim, pomoći, nažalost, nije bilo za jednu osobu. Doktor Omar Iglica, specijalista urgentne medicine hitne pomoći u Prijepolju, je istakao da su povrijeđeni transportovani u opštu bolnicu u Prijepolju. Hitna pomoć odmah je reagirala sa 3 ekipe. U nesreći je bilo 5 povrijeđenih koji su smešteni u opštu bolnicu Prijepolja, ali, nažalost, jedno lice izgubilo je život, kazao je Iglica. Saobraćaj na ovoj dionici puta bio je u prekidu nekoliko časova zbog uviđaja koji su vršili pripadnici policijske uprave Prijepolje, pa su se stvorile kilometarske kolone vozila u oba smjera. Automoto Savez Srbije upozorava vozače na klizav kolovoz i odrone na putu, te apeluje da prilagode svoju brzinu.